Dobroveče, počinje dnevnik, u najavi izdvajamo. FUP spriječio samoubistvo maloljetnika u Olovu, najavio ga na društvenim mrežama. Crnogorska vlada usvojila amandmane na prijedlog rezolucije o genocidu u Srebrenici. Krug 99 o spremnosti Bosne i Hercegovine da odgovori na sigurnosne izazove. Jedna smo od rijetkih zemalja koje nemaju savjet nacionalne ili državne sigurnosti. Program podrške pokretanju vlastitog biznisa u kantonu Sarajevo sa sve većim rezultatima. Svi, apsolutno, koji imaju ikakvu ideju, bilo šta da pokrenu, nek pokrenu. Veći dio korita Miljacke bez zaštitne ograde koja bi spriječila upadanje prolaznika. Konstantno pozivam da svako radi svoj posao i da u sklopu svojih nadležnosti otklanja eventualne prijetnje. Policijski službenici Odsjeka za borbu protiv kompjuterskog kriminala Federalne uprave policije danas su pod ojave Interpola locirali i identifikovali maloljetnika sa područja općine Olovo, koji je na društvenim mrežama najavio samoubistvo. U saradnji sa MUP-om Zeničko-Dobojskog kantona navedeni maloljetnik je pronađen te je o svemu upoznat nadležni centar za socijalni rad zbog daljnjeg nadležnog postupanja. Ovo je 15. slučaj u posljednje dvije godine u kojima su policijski službenici Federalne uprave policije spriječili samoubistva maloljetnih osoba, navode iz FUP-a. Vlada Crne Gore usvojila je na elektronskoj sjednici amandmane na prijedlog rezolucije UN-a o genocidu u Srebrenici, prenose vijesti. Predložene su dvije amandmanske formulacije kojima će se nedvosmisleno podcrtati da je krivnja za zločin genocida individualna, te da ne može biti pripisana ni jednom narodu, etničkoj ili vjerskoj grupi. Također, potrebno je ukazati i na neophodnost očuvanja odredaba općeg okvirnog sporazuma za mir u Bosni i Hercegovini, piše u prijedlogu informacije. Obilasko mjesta gdje su ubijani Bratunčani tokom 1992. godine i odavanjem počasti nedužnim žrtvama, u Bratuncu je obilježena 32. godišnjica stradanja Bošnjaka u ovom gradu u okviru višednevnog programa obilježavanja Dani sjećanja na genocid u Bratuncu. Obilježavanju je prisustvovao i američki ambasador u našoj zemlji Michael Murphy te poručio: "U Bratuncu odajemo počast bošnjačkim civilima, uglavnom ženama i djeci, koje su ubili pripadnici Vojske Republike Srpske 1992. godine." U Donjoj Gradini obilježen je dan sjećanja na žrtve režima NDH u Drugom svjetskom ratu. I dok su iz delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini poručili da se u Jasenovcu desio zločin većinom nad Srbima, ali i Romima, Jevrejima, Bošnjacima, Hrvatima i ostalima, političari iz Republike Srpske, Srbije i Crne Gore ponovo su višestruko uveličali broj ubijenih te poslali poruke kojima su negirali genocid nad Bošnjacima u Srebrenici 1995. godine. O brojnim sigurnosnim izazovima pred Bosnom i Hercegovinom i u njoj na sesiji Kruga 99 govorio je vojno-politički analitičar Hamza Višća. Konstatovao je da je naša država jedna od rijetkih koje nemaju savjet nacionalne ili državne sigurnosti. Istakao je da Bosna i Hercegovina nema ni sistemski odgovor na hibridni rat koji nije nimalo bezazlen ni u fazama kada se ne upotrebljava oružje. Kaže da je potrebno osposobiti postojeće i uspostaviti nove državne kapacitete. Jedna smo od rijetkih zemalja koje nemaju savjet nacionalne ili državne sigurnosti, a zahvaljujući Daytonskim rješenjima imamo vrlo razuđen sigurnosni sistem. Nisam siguran koliko to može nadomjestiti Ministarstvo sigurnosti, imajući u vidu činjenicu da prečesto državni zvaničnici, pa i oni entitetski, barataju informacijama koje su vrlo oprečne i zbunjujuće. Općinski sud prihvatio je prijedlog tužilaštva kantona Sarajevo te odredio jednomjesečni pritvor za petero strani državljana uhapšenih na Iliđi zbog otmice Sirica. Tužilaštvo je zatražilo pritvor zbog opasnosti od bjegstva.
Gledate Dnevnik. Kantonalna vlada u ovom sazivu, kao i ona u prethodnom, programom podrške pokretanju vlastitog biznisa, odgovara na problem nezaposlenosti i odlaska mladih iz zemlje. Priliku da uz pomoć bespovratnih sredstava krenu poduzetničkim vodama iskoristili su ne samo mladi, već i oni u dobi iznad 35 godina. Od pokretanja programa podrške osnovano je na stotine start-upova i većina je se uspjela održati. Biznisi koji su pokrenuti različite su djelatnosti, ponajviše iz IT sektora, zanatskih obrta, ali ima i arhitektonskih studija, advokatskih ureda te proizvodnje kozmetičkih preparata, kao i ljekoviti ulja i ledeni čajeva u ledićima. Mi smo došli ovdje jednostavno ovako malo da odmaramo, da uživamo u prirodi. Kad smo vidjeli koji su tu potencijali na planini, koliko je trava, koliko je čajeva i koji onda smo odlučili da krenemo sa nekim tako, ajde da kažemo, biznisom. Do tad, do vas to slabo ko koristio? Pa slabo, posebno onaj sve manje i ljudi u ovim ruralnim područjima, a i isto tako sve manje ljudi koji se bave bilo čim, sve sto pretežno ovdje po selima stariji ljudi. Program je posebno postao otvaranje zanatskih deficitarnih obrta poput električarskog, pa njim je postignut i cilj da se mladi vrate iz rada iz inostranstva. Koliko je pomogao ovaj program? Je li vas ono ohrabrio? I to kako nas je ohrabrio. Pratili smo par godina, videli smo par prijatelja kako su dobili taj poticaj, onda smo odlučili mi da se apliciramo na konkurs i eto, ostvarili smo ta sredstva. Mislim da je ovdje i tekako sad prilika što se tiče građevinskih radnika, da ovdje može fino zaraditi i ostati ovdje u našoj domovini, da ne moramo ići tražiti hljeb u drugim državama. Vi ste zainteresovani za prijem radnika, bili sutra stipendirali? I tekako. Znači, primamo i radnike, učenike, na primjer, preko rasta nama dolazi par učenika koji ćemo, ako Bog da, sutra zaposliti ovdje kod nas, otvoreni smo i da zaposlimo još ljudi. Oni koji su iskoristili ukazanu priliku posebno ističu transparentnost programa kojim se pokazuje da ne treba štela kako bi se nešto dobilo. Svi apsolutno koji imaju ikakvu ideju, bilo što da pokrenu, nek pokrenu. Ja sam dobila startup bez ikakve štele. Samo moja ideja je prošla, razumijete? Tako da moraju imati finu ideju, moraju imati nešto što možda niko ne radi, razumijete? Ok, ne niko, ali nešto što je samo njihovo i da slijede svoje srce i sigurno će uspjeti, to garantujem, znači baš. Uz dodjelu sredstava programom se osigurava i edukacija, a uskoro će se osigurati i prostor u okviru tehnološkog huba na Mašinskom fakultetu. Stoga preporuka onima koji imaju poslovnu ideju ili hobi djelatnog da se ohrabre i prijave na program Kantonalnog ministarstva privrede za poticanje pokretanja vlastitog biznisa. Iako je većim dijelom godine Miljacka plitka, s vremena na vrijeme vodostaj poraste. Tada opasnost može predstavljati to što na značajnom dijelu korita ne postoji ograda koja bi spriječila upadanje prolaznika. No prije razgovora o ovoj ideji i njenoj realizaciji ispostavilo se potrebno je utvrditi čija je to nadležnost. Je li se ono šetalište? Osim šetača, odnosno odraslih osoba, ovdje trčkaraju djeca, voze se na biciklima, romobilima. Između sigurnih površina i strme obale, odnosno rijeke, ne postoji ograda. Bila bi dobra ideja staviti ogradu. Što da ne? Naravno da bi, jer se dešavalo da su evo psi upadali, spašavali su ih sugrađani iz Miljacki milion puta, tako da postoji opasnost. I za životinje i za djecu, naravno. Četvro djece imam, izlazimo tu, vozimo bicikla, rolamo, ali nema neke, da kažem sad, znaš, ozbiljna opasnost. Zna se desiti ako si pijan pa upadneš u nabujalu rijeku, to može biti problem. Osim na ovom dijelu toka Miljacke, na mnogo drugih mjesta ne postoji nikakva barijera prema vodotoku. Tako je i na lijevoj obali između Latinske Ćuprije i Čumurije. Mi smo spremni zajedno sa gradom da postavimo tu ogradu i smatram da je potrebna ograda. Ono što može predstavlja i što nama predstavlja problem u svim projektima u historijskom urbanom krajoliku, što mi i za postavljanje ograde moramo dobiti dozvolu federalnih organa i federalna mišljenja, ali sigurno ukoliko se dogovorimo i krenemo u taj projekat, nadam se da će barem te projekte odobriti. Načelnici Starog Grada i Novog Sarajeva su nas uputili na gradsku upravu tvrdeći da je ovo pitanje u njihovoj nadležnosti. Međutim, iz grada su nam rekli da su općine zadužene za ogradu na obali Miljacke.
Zatim smo pokušali i kod ministra komunalne privrede, infrastrukture, prostornog uređenja, građenja i zaštite okoliša kantona Sarajevo. On nas je uputio na ministarstvo privrede, a ministar Zlatko Mijatović nam je rekao: Nije naša direktna nadležnost, ali jeste grada Sarajevo. Isti se mogu blagovremeno obratiti Ministarstvu privrede s projektom izgradnje zaštitne ograde radi finansiranja iz namjenskih sredstava za uređenje korita rijeke Miljacke. Upućeni u ovu vrstu problematike u nepostojanju ograde na značajnom dijelu obale Miljacke vide potencijalnu opasnost. Ja kao direktor civilne zaštite, nekako profesionalna deformacija, gdje god se okrenem vidim neku vrstu opasnosti. Ja konstantno pozivam da svako radi svoj posao i da u sklopu svojih nadležnosti otklanja eventualne prijetnje, preventivno da djeluje i da smanjuje tu opasnost. Jer evo, idemo ulicom, otvoren šaht, to je opasnost, rupa na cesti je opasnost, trotuar koji fali je opasnost, ne znam, zaštitne ograde, reklame na objektima, ne znam, fasade koje se obrušavaju. Podsjećamo da je bilo nekoliko slučajeva, čak i sa fatalnim ishodom, kada su osobe upadale u Miljacku. Velika je vjerovatnoća da je postojanje čvrste barijere to moglo spriječiti. Rušeni objekti godinama predstavljaju opasnost za građane, ali i okolne objekte. Lokalne zajednice za sada nemaju odgovarajući odgovor. Općina Stari Grad je od mjesnih zajednica dobila mnogo zahtjeva za uklanjanje ruševina. Od januara ove godine uklonjeno je njih 11, što ni izbliza nije dovoljno, ali kažu koče ih određeni propisi. Načelnik općine Stari Grad ističe da je ostalo još desetine objekata koji se trebaju ukloniti, te da su poduzete sve mjere. Građane moli da imaju razumijevanje jer se objekti nisu rušili godinama. Limitirani su i budžetom za ove aktivnosti. Mi smo u protekla 2-3 mjeseca uklonili 11 objekata u Starom Gradu koji su bili opasni za građane i to pokazuje tamo gdje smo mi nadležni kako reagujemo, a ni to nije jednostavno zato što smo ograničeni budžetom i da bi se uklonili jedan objekat treba vam 10, 20, 30 hiljada konvertilnih maraka, a mi smo uklonili 11 objekata dakle od januara do danas. S obzirom na ugroženu sigurnost, uklanjanje ruševnih i starih objekata žele i građani. Smatraju da se to davno trebalo učiniti. Treba obavezno da se uradi to, jer skoro je bilo ono proljeto kad je fasade upadale u vodu. A mnogo toga objekata je kojima i narkomani borave i beskućnici. Treba da se napravi i novo obalo, da ne bude ruglo po gradu. Prošlo je dosta godina te ruševne što tako stoje, ali to je sve do vlade, do što kaže ko će to da usvoji, ko će to da napravi. Sve što ne valja, treba se skloni. Ali ko da skloni? Objekti su već duže vrijeme napušteni u ruševnom stanju i kao takvi predstavljaju opasnost po život i zdravlje ljudi, okolne objekte i saobraćaj. Načelnik općine Stari Grad također ističe da rade sve što je u njihovoj nadležnosti. Postoje i određene prepreke. Mi pravimo program kako da uklonimo objekte koje nisu u historijskom urbanom krajoliku, odnosno gdje mi možemo sami djelovati bez federalnih organa i bez komisije za nacionalne spomenike. Uklanjanje ruševnih objekata trajni je zadatak nadležnih općinskih službi kako bi se otklonila svaka mogućnost da dođe do njihovog obrušavanja i dalekosežnijih posljedica. Općinska inspekcija istekli su nastavit će s aktivnim nadzorom nad ruševnim objektima. Pratite Dnevnik, u nastavku objavljujemo. Uspjeh sarajevskih učenika na Balkanskoj matematičkoj olimpijadi. Prvi majčin dan bez heroine Kalide Bojađi. Na Balkanskoj matematičkoj olimpijadi održanoj u Bugarskoj sarajevski učenici ostvarili su veliki uspjeh. Osvojili su 3 medalje i posebno priznanje te zauzeli 4. mjesto. BH ekipa ponovila je svoj najbolji plasman iz 2017. godine. Balkanska matematička olimpijada jedno je od najznačajnijih srednjoškolskih matematičkih takmičenja. Benjamin Harun, Ahmed i Abdullah uspjeh su ostvarili zahvaljujući velikom trudu, ali ljubavi prema matematici te njihovim profesorima i mentorima. Ne kriju da je sve bilo izazovno. Pred njima su bila 4 zadatka iz geometrije, algebre, kombinatorike i teorije brojeva, a rad je trajao 4,5 sata, priča nam Harun Alibegović, maturant srednje škole Richmond Park. Medalja na ovom takmičenju puno znači, pošto takmičenje je priznato.
U zadnjih par godina dvije zemlje sa Balkana, Rumunija i Turska, su top 10 na svjetskom matematičkom takmičenju, a uz to se na ovo takmičenje redovno dolaze Englezi, Francuzi i Italijani. Pa izboriti dobar rezultat na ovom takmičenju je zapravo najpokazuje velik nivo matematičke vještine, što naravno može mnogo pomoći pri, na primjer, upisima u fakultet ili slično. Naši učenici kao ekipa osvojili su četvrto mjesto iza Turske, Bugarske i Rumunije. Na svoj uspjeh su ponosni, poručuje Benjamin Mujkić, učenik druge gimnazije. Dodaje da je matematika izuzetno važna, a ljubav prema njoj datira još od osnovne škole. Znanje matematike možemo primijeniti mnogo u ostalim naukama, što je jako dobro, znači, i time možemo naći posao u drugim sferama. Znači, ne moramo se čisto baviti matematikom, nego evo, na primjer, mene interesuje matematika, naročito zbog te uske povezanosti između matematike i informatike. Svako takmičenje je važno, ali je prestiž kad se medalje osvajaju na olimpijadama, ističe Ahmed Spahić, maturant druge gimnazije. Iza takvog uspjeha uvijek dodaje stoji vježbanje, ali i timski rad. Matematičari su napravili jedan jako dobar sistem za osvajanje medalja. Naše udruženje matematičara kantona Sarajevo ima svoju školu matematike i nekako kroz koju vi naučite dosta stvari koja vam upravo pomogne da osvojite tu medalju. Što se tiče tima, naravno da treba da vlada neka lijepa atmosfera u timu i naravno da to dosta pomaže pri izradi zadataka, nekako kad zajedno odete na takmičenje, kad se družite na takmičenju, noć prije takmičenja nekako bodite druge i naravno da onda nekako je lakše sutra da budi. U našem timu bio je i učenik srednje škole Richmond Park, Abdullah Fehrat Begović. Osvojio je posebno priznanje. U timu su bili i učenici iz RS-a, Vuk Janković i Andrej Krčmar, a osvojili su srebrenu i bronzanu medalju. Dan je majki. Ljudi širom svijeta dijele priče o svojim majkama i izražavaju ljubav. Svoju priču podijelio je i Muhamed Bojađi, koji se još uvijek navikava na život bez majke Halide, heroine koja je preminula krajem aprila. Prvi majčin dan bez majke Halide, heroine. Muhamedu mnogo nedostaje, a posebno da ga lijepom riječu dočeka u kući. Uvijek se trudila da bude pravedna i poštena, priča Muhamed. Ona je znala često reći, jer kad su god obilježavanja, kako svake godine neko preseli, onda jednostavno sve manje i manje se i dolazi. Mama je govorila, za bilo šta, kogod došao, dobro došao. Bilo to, kaže, i na radost i na žalost. Mama je više voljela da ide na radost. Halida je bila simbol snage života dobre majke. Bila je i pripadnica Armije Republike BiH. U ratu je od jedne granate ostala bez dvojice sinova, tada dječaka. Uprkos ratnim okolnostima u ljeto 1995. godine rodio se Muhamed, koji je liječio njene rane. Onda je pokojni kum Jovan Divjak došao u bolnicu i iznio me iz bolnice, ali nažalost desilo se šta se desilo. Ja kažem, prvo što je moja priča, a koliko imate ovdje na hiljade tih priča, koliko je nedužnih ljudi nastradalo, djece, uništenih života, brakova, koliko god da je teško, evo, svaki je, znači, koja god da je strana, svaki je nekoga izgubio. Iako nije bilo riječi kojim bi se mogla opisati tragedija koja je zadesila ovu porodicu, Halida je uvijek govorila, bila je i ostaće majka hrabrost, ali i opomena da nijedna majka ne doživi onu što je ona. Život ide dalje i mi se moramo boriti, poručio je na kraju Muhamed. Prvi proljetni skup za trudnice, bebologijini krugovi na kojem je učestvovalo više od njih 200 te 13 predavača održan je danas na Iliđi. Kroz različite teme budući roditelji su čuli sve važne informacije kao i korisne i primjenjive savjete koji će im biti značajni tokom trudnoće, porođaja i prvih dana sa bebom. Ovo je događaj koji se prvi put dešava u Sarajevu, znači događaj bebologijini krugovi. Mi smo jako ponosni na ovaj projekat i u stvari ovdje imamo 13 eminentnih stručnjaka koji predaju i koji u stvari dijele sve svoje iskustvene informacije sa trudnicama. Mislim da ove informacije koje će danas naše trudnice danas čuti ovdje zaista ne mogu nigdje drugo čuti osim na ovakvim predavanjima.
Kako bi djeci omogućili da zarade vlastiti džeparac, rodila se ideja koja je samo u nekoliko dana uz podršku Nahle prerasla u Kul bazar. U rekordnom vremenu je prijavljeno 70 štandova sa više od 140 djece koja su za ovaj bazar pripremili svoje rukotvorine. Kul bazar je prvi sajam ovakvog tipa u Bosni i Hercegovini na kojim su izlagači upravo djeca. Današnji bazar je okupio veliki broj djece i zasigurno je bio najveseliji događaj u gradu. Inicijativa je nastala tako što su se nekoliko mama okupile i razgovarale o tome gdje njihova djeca mogu da prodaju i izlažu svoje rukotvorine, a oni svi skupljaju za neku svoju aktivnost, za novi instrument, za novi hobi i za putovanja. Na bazaru djeca su prodavala svoje očuvane knjige, igračke, društvene igre, odjeću i druge stvari. Zarađeni džeparac će koristiti za putovanja, sportske aktivnosti, igračke. Ja ovdje prodajem sapune koji sapljaju prirodnih materijalija. I to smo ja i moja sestra napravili. Ja skupljam novac zato što bi voljela nešto, kad bi nešto se bude svidjelo, da imam novac da se kupim. Došao sam kako bi prodao igračke i ostale predmete koji mi ne trebaju i kako bi pokrenuo svoj brand majica. Ja prodajem torbe, svoje stare stvari, plišane igračke, puzle i smutije. Ja skupljam pare da odletim malo u Španiju, da posjetim Madrid i Barcelonu. Prodajem ovo ukrase za jelku. Prodajem Helen Darun knjige i obične knjige. Za hađ i za neke još školske stvari koje mi trebaju. Pa ja sam skupio pare da mogu sestri kupiti za rođendan poklone. A ovo je trebalo biti za rođendan, ali ispalo je pošto ne želi, onda je moj. Dječji bazar izvrsna je prilika za druženje, te da se na ovakav način aktivno potiče dječja kreativnost. Pčelarstvo kod nas ima dugu tradiciju i veliku razvojnu perspektivu. Naš med se svrstava u najkvalitetnije i ima odobrenje za izvoz u Evropsku uniju. Nažalost, BiH pčelarstvo opterećeno je brojnim problemima i ako se ne riješe, ističu pčelari, ne može se očekivati svjetla budućnost. Patvorine su problem s kojim se podhitno treba uhvatiti u koštac. Prema podacima Saveza pčelara Federacije, u Bosni i Hercegovini se proizvede oko 2000 tona meda, dok se isto toliko uveze. I tu je glavni problem za bosansko-hercegovačke pčelare, jer se kaže radi uglavnom o uvozu patvorina koje se prave i unutar države. Uz provedeno monitoringu Agencije za sigurnost hrane utvrđen je veliki broj neispravnih uzoraka uvezenog meda. Šokiralo nas to što je deklaracija koja je bila obavezujuća da se nalazi na svakoj staklenici meda da se nije poštovalo, a ta deklaracija je propisana našim pravilnikom o informisanju potrošača kojeg je agencija donijela i shodno tome svaki subjekat u poslovanju sa hranom je obavezan da navodi podatke. Da je, recimo, ako je med iz Bosne i Hercegovine, da je med iz Bosne i Hercegovine, ako je med iz uvoza, iz koje zemlje dolazi med. S ciljem zaštite pravog meda, Savez pčelara između ostalog predlaže uvođenje nacionalne staklenke. Jedan od načina je svakako uvođenje staklenke. Srbija je uvezla, Hrvatska je inovaciju napravila, jedan od načina. Jer opće poznato je u Njemačkoj, sva proizvodnja, svi pčelara, ako imaju proizvodnju, je u njihovoj jedinstvenoj staklenki 90-95%. To je naš cilj, da i mi to uradimo u dogledno vrijeme. Na nacionalnoj staklenki Hrvatske nalazi se kod pomoću kojeg se može saznati podaci o pčelaru i gdje pčelari. Slovenija također pokrenula inicijativu prema Evropskoj uniji da se izvrši izmjena pravilnika o medu, ističe Bajramović. Kojim bi na jedan dobar način mi onemogućili plasman patvorenog meda iz zemalja kao što je Kina, kao što je Poljska, gdje imamo cijenu od 1 do 3 eura, što dovoljno govori da je to med koji je patvoren. Uz aktivnost na smanjenje lažnog meda u prometu, pčelari smatraju da se mora raditi na povećanju njegove konzumacije u ishrani. Mi trošimo prvo malo po glavi stanovnika oko 500 grama. Međutim, Evropska unija troši 2,5 do 3 kilograma. Mi imamo uvoz još 2000 tona preko hipercentara. To znači, postoji
šansa, prostor da mi razvijamo pčelarstvo, da se investira u pčelarstvo. Iz federalno resorno ministarstvo ukazuje da se sa 200.000 maraka direktna podrška po košnici prošle godine došla do iznosa od 1,6 miliona. Naš cilj je dakle ta rentabilnost, dakle da osiguramo da pčelari rentabilno radi, a zato smo osigurali direktne mjere podrške, dakle mjere za investicije. Voditi računa o onome što piše na deklaraciji, kupovati kod registrovanog pčelara koji daje med na analizu, preporuke su struke i pčelara kod kupovine pravog meda. Reprezentativac Bosne i Hercegovine i takmičar karate kluba Čempion Anes Bostandžić zauzeo je treće mjesto na prvenstvu Evrope za seniore u Zadru. Anes je na putu do bronzane medalje savladao predstavnike Albanije, Belgije, Azerbejdžana te je u polufinalu doživio poraz od reprezentativca Hrvatske. U borbi za treće mjesto ubjedljivo je pobjedio predstavnika Turske i osvojio prvu seniorsku medalju za Bosnu i Hercegovinu u posljednjih 6 godina. A Džejla Makaš i Nedžad Husić, reprezentativci naše države u tekvandovu, osvojili su 2 medalje na seniorskom evropskom prvenstvu u Beogradu. Makaš je postala viceprvakinja Evrope, što je njen najbolji rezultat u karijeri, dok je Husić osvojio bronzu. Sa bronzom, koju je jučer osvojila Ada Avdagić, ujedno je ostvaren i zacrtani cilj Tekvando Saveza Bosne i Hercegovine, saopćili su. Rukometaši Bosne i Hercegovine remizirali su sa Portugalom u Tuzlanskom Mejdanu 26-26 i nakon velike drame u ovoj revanš utakmici oprostili se od borbe za svjetsko prvenstvo. Prethodno su Portugalci na domaćem terenu slavili 29-19 i zbog toga idu na veliko takmičenje, a momci Damira Doborca su ostali bez plasmana. Rukometni klub Bosna vratio se u premijer ligu Bosne i Hercegovine. Sinoć su u susretu posljednjeg 20. kola federalne lige pobijedili ekipu Radničkog iz Goražda rezultatom 36-24. A završen je 5. Sarajevo maratona. 1000 učesnika iz više od 40 zemalja učestvovalo je u trci. Prvo mjesto u kategoriji muškaraca osvojio je Emir Hastor, a drugo Jonas Muller, a treće Mladen Stevanović. U kategoriji žena prvoplasirana je Marija Vrajić, drugo mjesto osvojila je Ines Jozi, a treće Amela Trožić. Zbog utrke su na snazi bile i povremene obustave saobraćaja. Izložba oldtimera automobila na trgu ispred Narodnog pozorišta u Sarajevu posljednji dan okupila je brojne vozače i ljubitelje starih automobila iz cijele Bosne i Hercegovine, ali i država iz regiona. Među više od 50 starih automobila izdvojio se onaj star čak 90 godina. Auto je kod mene, ja sam drugi vlasnik, od 69. godine. Malo je bio oštećen, malo poprilično bio oštećen u ratu, granatiran, ali uspio sam ga vratiti u život. Ovo je revolucionarno auto, se krenuo proizvoditi ravno prije 90 godina. Ovo je prvo auto koje je imalo nezavisnu šasiju, prvo auto koje je imalo hidrauličke kočnice, prvo auto sa prednjim pogonom. 22. put okupljanje oldtimer vozila iz 7 zemalja su nam došli i ima negdje oko 60 posada. Poštovani gledaoci, Dnevnik je završen. Hvala na ukazanom povjerenju i doviđenju.